Bomba vest, drugari. Dinamo Zagreb je otkrio svoj pravi plan za Petkovića i njegove ključne igrače. Ali pričekajte, pre nego što otkrijemo detalje, ne propustite da se pretplatite na kanal kako ne biste propustili sljedeće vesti i razvoj događaja vezanih za ovu informaciju. Idemo. Nesporno je ključno za Dinamo da zadrži tako vrednog igrača kao što je Petković u timu, s ciljem da učestvuje u grupnoj fazi Lige šampiona i održi vođstvo u domaćem prvenstvu. Međutim, čini se da je klub smislio lukavo rješenje. Sve ukazuje na to da nemaju namjeru da snose astronomske troškove novog četvorogodišnjeg ugovora za ovog asa, koji bi iznosio oko 4,8 miliona evra neto ili otprilike 6 miliona evra bruto. Pored toga, pouzdani izvori tvrde da Dinamo nema namjeru da proda sve 4 igrača iz njihove reprezentacije tokom ovog letnjeg transfer perioda. Ako je moguće, voljeli bi da zadrže barem dvojicu od 4 asa, Livakovića, Josipa Šutala, Ivanušeca i, naravno, Petkovića. Cilj je da svi oni igraju u kvalifikacijama Lige šampiona. Pojavile su se spekulacije da bi mogao biti dogovoren produžetak ugovora sa Dominikom Livakovićem, čiji ugovor također ističe sljedećeg leta. Međutim, kako Livaković, tako i Petković traže godišnju platu od 1,2 miliona evra. Sada želimo čuti vaše mišljenje o svemu tome. Ostavite komentar ispod da li se slažete sa Dinamovim planom za Petkovića. Vaša interakcija je ključna za nas. I ne zaboravite da se pretplatite na kanal kako biste bili u toku sa svim ažuriranjima. Do sljedećeg puta.